Ovo 9. maj, to je najveći praznik, jer se tog dana 9. maja 1945. godine u Berlinu završio u stvari drugi svjetski rat. U tom drugom svjetskom ratu učestvovalo je preko 67 zemalja sveta. A umrlo je, poginulo u ratištima i koncentracijnim logorima negdje od 50 do 60 miliona ljudi. Što je najtragičnije, u tom ratu je poginulo i ubijeno 10 miliona djece. 3 miliona u Sovjetskom savezu, 2,5 miliona u Turskoj i 300.000 djece na teritoriji bivše Jugoslavije. Naša zemlja prema gubicima u ljudstvu dolazi na drugo mjesto posle Poljske, jer je Poljska u Drugom svjetskom ratu izgubila negde oko 6 miliona ljudi, a bila je 60 miliona, što znači svaki šest. Mi smo na drugom mjestu jer smo izgubili 1.700.000, je bilo nas je oko 16-17 miliona. Najveći gubitak u ljudstvu podnela je Rusija, SSR bivši, koji je izgubio 20 do 25 miliona ljudi.